Opštinski krizni štab u Tesliću, na čelu sa načelnikom opštine Milanom Miličevićem, za vrijeme vanrednog stanja u ovoj lokalnoj zajednici bio je na visini zadatka i može da dobije visoku ocjenu. Zaključeno je na danas održanoj konferenciji za novinare Srpske demokratske stranke u Tesliću. Predsjednik odbora za informisanje Teslićkog SDS-a i šef odborničkog kluba ove stranke u opštinskom parlamentu Dušan Stojičić rekao je da su građani za vrijeme vanrednog stanja uslijed poplava koje su pored ostalih zahvatili i područje opštine Tesliće mogli da vide da je aktuelna lokalna vlast spremna i sposobna da se nosi sa svim izazovima, pa i onim najtežim koji se ne mogu predvidjeti. On je naglasio da se iz proteklih dešavanja trebaju izvući i određene pouke. Mi želimo da podržimo te aktivnosti i da poručimo da je potrebno iz ovoga svega što se dešavalo izvući i pouke i jednostavno kako bi u narednom periodu eventualne ovakva dešavanja koja nisu isključena i vjerovatno i dešavat će se mnogo češće s obzirom na sve ove klimatske promjene, kako bismo još spremniji dočekali takva eventualna dešavanja. Stojičić je rekao da mu je drago što je opštinski parlament u cijelosti podržao inicijativu SDS-a da se svi odbornici odreknu po jedne odborničke nadoknade u smislu solidarnosti i pomoći ugroženim domaćinstvima. Mi ćemo u narednom vrlo kratkom periodu kada se steknu uslovi, kada krene proces obnove u punom intenzitetu, gledati da ta sredstva dođu do onih na području opštine Teslić koji su najugroženiji i kojima će trebati sigurno puno pomoći da obnove svoje domove. Osvrnuvši se na slijed događaja u proteklom periodu, u Teslićkom SDS-u su zaključili da je opštinski krizni štab sve potrebne radnje ispoljavao pravovremeno, počev od samog proglašenja vanrednog stanja pa do dezinfekcije ugroženih područja i procjene šteta, kao i pomoći koja se još uvijek pruža Doboju i drugim poplavljenim područjima.